Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je Evropsku uniju i zemlje članice da se hitno kroz konkretan angažman suprotstave samovolji Prištine, koja ugrožava bezbjednost srpskog naroda i stabilnost cijelog regiona. Vučić je razgovarao danas u Beogradu sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom, o situaciji na Kosovu i Metohiji, odnosima Srbije i Evropske unije, kao i koracima koje Srbija preduzima s ciljem napretka na evropskom putu. Zahvalio sam ambasadoru na svemu što Evropska unija radi, posebno u oblasti investicija, ekonomskih i društvenih integracija i podrške našim reformama, napisao je Vučić na Instagramu. On je dodao da je u fokusu razgovora bila realizacija projekta predviđenih Evropskim planom rasta za Zapadni Balkan, koji bi trebalo da u mnogome doprinose približavanju regiona i Evropske unije i boljem životu svih građana.